U vijestima u pola sedam pogledajte kako je protekao protest na Cetinju sedmicu nakon nereda koji su u prijestolnici izbili zbog ustoličenja mitropolita Joanikija. Šta Aleksandar Vučić poručuje crnogorskom kolegi Đukanoviću i kako je vidio preksinoćni incident u kome je u Beogradu srpska policija pretresla sina premijera Krivokapića. Zašto nam je i pored nešto većih zarada i penzija opala platežna moć? Po ovim i ostalim temama, opširnije u pola sedam.